Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je danas na samitu Ukrajina i Jugoistočna Evropa koji se održava u Dubrovniku. Suorganizator samita zajedno sa hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem je ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski koji je doputovao u Dubrovnik. Učesnici bi trebalo da prihvate zajedničku Dubrovačku deklaraciju. Njene glavne tačke su osuda ruske agresije, podrška teritorijalnom integritetu Ukrajine, uključujući i poluostrvo Krim, podrška mirovnom planu predsjednika Zelenskog, zahtev za procesuiranje ratnih zločina u Ukrajini, podrška evrointegracijama Kijeva i članstvu u NATO-u kada se za to steknu uslovi, kao i podrška energetskoj bezbednosti i obnovi Ukrajine nakon završetka rata. Danas oko 14 časova došlo je do manje saobraćajne nezgode na putu između Stare i Nove Pazove. U nezgodi su učestvovali Renault beogradskih registarskih tablica i Opel inđijskih tablica, krećući se u koloni od Nove Pazove ka Staroj Pazovi. Oba automobila imaju oštećenja na prednjem i zadnjem delu, ali povređenih i žrtava na sreću nema. Pretpostavlja se da je do nezgode došlo zbog nedovoljnog držanja razmaka između vozila. U okviru Dečije nedelje, objekat preškolske ustanove Poletarac Petar Pan u Krnješevcima, koji pohađa 12 mališana uzrasta od 3 godine do polaska u školu, organizovao je brojne aktivnosti. Trećeg dana Dečije nedelje, koja nosi slogan "Ja sam dete, imam plan, tolerancije i ljubav svaki dan", mališani su pravili medenjake. U objektu Zeka u Vojki je 77 dece. Oni su također bili veoma kreativni i sa puno radosti pravili i pakovali medenjake kako bi ih poklonili drugarima, čime su pokazali koliko je važno deljenje i zajednički rad. Ove aktivnosti tokom Dečije nedelje ne samo da jačaju veze među decom, već ostavljaju i trajne uspomene i osmehe na licima mališana, jer oni kroz igru i kreativnost uče važne životne vrednosti. Godišnja izložba radova Udruženja za likovni razvoj i edukaciju Art Front dovela je sinoć u Galeriju Mira Brtka u Staroj Pazovi brojne posetioce, ljubitelje umetnosti raznih starosnih dobi. Isto tako, Art Front neguje talente kako dece, tako i odraslih. Zanimljivo je to što ima ljudi koji su izabrali da se razvijaju upravo u ovom udruženju, a bave se profesijama koje su potpuno nasuprot umetnosti. Slike su pretežno akril na platnu, teme su raznovrsne, a na radovima se može videti velika posvećenost jer, iako potiču od mladih umetnika, izgledaju vrlo ozbiljno i nadareno. 50 radova od isto toliko umetnika čini oktobarsku izložbu, a vi ćete imati priliku da vidite ove sjajne slike do 1. novembra. Kako EPS najavljuje, bez električne energije sutra će ostati potrošači u Novoj Pazovi i Vojki. Tačan spisak svih ulica pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Karatisti kluba Front iz Stare Pazove osvojili su 3 medalje na 21. međunarodnom turniru Sava Open 2024, koji se održao 5. oktobra u Brodu, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina. U konkurenciji od 5 država, 25 klubova i 500 takmičara, Milica Banjac je osvojila 2. mesto u kategoriji ženske nade plus 54 kg, Anđela Milisavljević je 2. mesto u kategoriji ženske nade do 35 kg i Dušan Ekmeđić je osvojio 3. mesto u kategoriji muške nade. Takmičare je vodio trener i menadžer kluba Željko Vidović. Sutra u toku dana pretežno sunčano i toplo, najniža jutarnja temperatura do 15, najviša dnevna sutra do 29 stepeni. Uveče na krajnjem severu, a tokom noći i ostalim delovima Vojvodine, ali i zapadne i centralne Srbije, novo na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!